ćemo ostaviti saradnju i potpisati na ugovor o saradnju. Evo i ovo su dva još. Pa mi, naš menadžment škole, ja lično vidim veoma veliki prostor, a mislim da i učenici dele to mišljenje, pošto mislim da će pravne nauke biti sve važnije u svakodnevnom životu, da to zanimanje i na srednjoškolskom i na akademskom nivou ima jako veliku budućnost. U naše područje rada spada ekonomija, pravo i administracija, tako da smo mi i na srednjoškolskom nivou vezani za to i mislimo da radimo na tom profilu i smatramo da je to dobro, da za to imamo jednu stručnu pomoć tu u Subotici i da ti učenici koji bi eventualno završavali taj profil ili bilo koji drugi profil, da mogu da nastave u ovom pravcu. Sve u svemu, mislimo da je ovo jako korisno, da je nešto što je praktično, što će prvenstveno biti dobro za učenike, za njihov život, za njihovu budućnost, a svakako i za školu, i za fakultet, i za lokalnu zajednicu. Saradnja sa subotičkim srednjim školama i uopšte sa srednjim školama je od izuzetnog interesa za visokoškolske ustanove, pa i za naš pravni fakultet za privredu i pravosuđe. Smatramo da je neophodna stalna korespondencija između srednjoškolskog i visokoškolskog obrazovanja u smislu međusobne pomoći i u smislu upoznavanja đaka sa mogućnostima studiranja na našem fakultetu. Takođe, želimo da organizujemo i razne druge manifestacije gde će se razviti i takmičarski izazov. Dugo srednjoškolaca i uopšte ne poput besedništva, na primjer, koje već organizujemo i poput drugih nekih da će se znači, omogućiti i druženje, i upoznavanje, i oslobađanje od nekih barijera, treme i tako dalje, da jednostavno da budemo što više onako neki, da kažemo, srednjoškolsko-visokoškolski tim. Otvoreni smo za sve predloge, sugestije, saradnje. Mi u okviru našeg univerziteta u Novom Sadu smo radili projekte gdje su da oko nas i tamo informatike gdje smo mi organizovali takmičenje srednjih škola i dodeljivali nagrade. Tako isto možemo i ovdje organizovati tematsko takmičenje okupljanja mladih i onda da to što kaže propratimo kroz neke ceremonije, nagrade i tako slično. Kao prvo za grad Subotica je dobro da je pravni fakultet ovde i da na neki način mlade u ovom gradu zadržimo. Ovo je zapravo za naše đake, a buduće studente još jedna alternativa i mogućnost nastavka svog školovanja ovde u našoj sredini, u našem gradu. To je najveći benefit dolaska osnovnog pravnog fakulteta u Subotici. Što se srednje škole tiče u Subotici, mogućnosti saradnje sa pravnim fakultetom, brojimo se mogućnosti, tako da znaju da i za koje predstavljice kad je pravnog fakulteta posjeti srednje škole i da iznađu mogućnosti saradnje sa svakom školom pojedinačno. Kako u okviru predmeta koje se izučavaju u osnovnim školama, kao da se uznamenava građana, tako dalje, preko građanskog vaspitanja do funkcionisanja đačkih parlamenata, mogućnosti saradnje između pravnog fakulteta i učenika i institucije kao što su srednja škola su brojne. Nadam se će se u narednom periodu sve te mogućnosti da iskoristiti.